Sada prilike na Kagaki je u 100% toj šansi na Kagaki. 1-1. 1. Proći na Kagaki Beširevića, ne, Beširević. Daniel Trinić, Velimir, delegat je Bodiroga, Velibor kontrol. Kao da neki pritisak postoji kod Omarske, ne da se postići gol, posebno protiv ovog. Tu je Franešić, pa još i Kava. Evo, to je sada na Kagaki. Desno je bijelo, Rača. Evo na Kagaki, ali na Kagaki. Kagaki, Mičić, da dolazi do škrbe, odlaže za Nakagakija, ali će uputiti centaršu, eto Naka. Na drugoj strani, Nakagaki, evo sada, da nismo mnogo videli od Mirovića. Do Nakagaki, vazdušne odbrane. 9 Dabić, 10 Bjeloš, 11 Bogučanin, 16 Čuprijeva nije. Udarili su se sada Šešanović i Novković. Ide Nakagaki. Japanac sada. Vračar, greška vrač. Oh!
Pić u sredinu, nije ovo loše.